Zbog planiranih radova na električnoj mreži u četvrtak 29. septembra u periodu od 8.15 do 13.30 delovi naseljenog mesta Kumane bit će bez električne energije, a u pitanju je deo ulice Toze Markovića kao i cele ulice Proleterska i Livade. Također je deo ulice Ljubica Odađić od Svetozara Miletića do ulice Livade bit će isključen od 12.00 do 13.30 minuta. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu, a u slučaju ranijeg završetka radova elektrodistribucija Zrenjanin zadržava pravo da uključi napajanje korisnika preplaniranog vremena.